Novosadska policija saopštila je da je zbog incidenata kod Doma vojske u Novom Sadu privedeno 58 lica, a da su protiv 45 podnete prekršajne prijave. Starešina organa za prekršaje u Novom Sadu Vladan Stanojev izjavio je da su do sada 2 prijave odbačene, jednoj osobi utvrđena odgovornost i određena zatvorska kazna, dok je protiv dvojice privedenih predmet ustupljen Vojsci Srbije jer se oni nalaze na odsluženju vojnog roka. Kako je precizirao, svi privedeni terete se da su u grupi izgrednika remetili javni red i mir, a time i spokojstvo građana, za šta je predviđena zatvorska kazna u trajanju do 60 dana. Svi kojima budu određena kazna imaju pravo žalbe u roku od 48 sati. Mi kao organ za prekršaj koji sankcionišemo i odlučujemo da li je neko odgovoran ili ne za remećenje javnog reda i mira, ne upuštamo se u neke motive, razloge, povode i svega ostalog. To je na strani odgovarajućih pravosudnih organa, tužilaštva, istražnog suda i tako dalje. Od ukupnog broja privedenih osoba, 23 lica saslušana su još sinoć, dok je danas svoje izjave dalo njih 22, svedoci i pripadnici žandarmerije. Među privedenima saslušan je i lider nacionalnog stroja Goran Davidović, koji je zbog ponovljenog dela upućen na izdržavanje kazne. Po zakonu o izvršenju krivičnih sankcija, njemu je poslat poziv, tamo negde u julu meseca, da se dobrovoljno javi, da u roku od 15 dana dođe i da sam se javi na izdržavanje kazne zatvora. Pošto se on nije dobrovoljno javio, znači nije otišao na izdržavanje kazne zatvora, onda zakon o izvršenju krivičnih sankcija nalaže da se onda mora izdati naredba za njegovo dovođenje, da se on pronađe i uputi. Kako smo čuli, protiv 2 maloletnika biće podnet zahtev za pokretanje redovnog prekršajnog postupka. Među neonacistima je i 11 državljana Slovačke kojima je izrečena mera otkaza boravka. Slovaci koji su uhapšeni u akciji neonacista u nedelju u Novom Sadu moraće advokate da plate sami, saopštilo je Slovačko ministarstvo inostranih poslova. Portparol Novosadske policije Stevan Krstić rekao je da je policija juče bila sve vreme u kontaktu sa okružnim javnim tužilaštvom u Novom Sadu i da je procenjeno da za sada nema potrebe da se bilo ko od privedenih poziva na krivičnu odgovornost.